أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Nećete zaslužiti nagradu sve dok ne udjelite dio od onoga što vam je najdraže. A bilo šta da vi udjelite, Allah će sigurno za to znati. Danas ćemo govoriti o 4. džuzu Kur'ana časnog, koji se sastoji iz dijela sure Ali Imran i početka sure En-Nisa. U ovom džuzu spominje se nekoliko tema, a na samom početku u ajetu kojeg smo upravo proučili, uzvišeni Allah poziva vjernike na udjeljivanje imetka i to onog što im je najdraže. Ovdje je važno spomenuti da uzvišeni Allah prima od vjernika ono što udjele od halal imetka, a sigurno neće primiti ono što je stečeno na haram način. Također ono što se udjeljuje treba imati određenu vrijednost kako bi onaj kome se daje mogao imati koristi od toga. U nastavku ovog džuza se govori o određenim tvrdnjama Jevreja koji su sebi zabranjivali hranu, pa su govorili da je to bilo također zabranjeno i Nuhu a.s. i Ibrahimu a.s. A ovdje uzvišeni Allah kaže da njihove tvrdnje nisu istinite. Također se spominje i prvi hram i obaveza obreda hadža za onog koji je u mogućnosti. Mudžahid spominje da je razlog objavljivanja ajeta u kojem uzvišeni kaže Estaizu billah inna awwala bejtin vudi'a lin-nasi lalladhi bi Bekketa mubarakan wa hudan lil alamin. Prvi hram sagrađen za ljude jeste onaj u Meki, blagoslovljen je on i putokaz svjetovima. Mudžahid je rekao da je povod objavljivanja ovog ajeta rasprava između Jevreja i muslimana, jer su Jevreji tvrdili da je Bejtul Makdis najvrijedniji hram na zemlji. Pa je uzvišeni objavio ovaj ajet. A također se spominje u hadisu kojeg prenose Buharija i Muslim od Ebu Zera radijallahu anhu, da je pitao jedne prilike Božijeg poslanika Muhammeda a.s. Sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam an awwali bejtin vudi'a fil ard, kale al mesjidul haram. Upitao je poslanika a.s. koji je prvi hram sagrađen na zemlji, pa je on rekao da je to Mesdžidul Haram, to jeste Kaaba i Harem i Šerif. U ovom džuzu se također govori o dvije skupine ljudi na sudnjem danu, pa uzvišeni Allah kaže Estaizu billah jevme tabjadu vuđuh wa taswaddu vuđuh, na dan kada će neka lica pobijeljeti, a neka pocrnjeti. فَأَمَّا الَّذِينَ سْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Onima u koji lica budu crna reći će se zašto ste, pošto ste vjernici bili, nevjernici postali. Pa iskusite patnju zato što niste vjerovali. وَأَمَّا الَّذِينَ بْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. A oni u kojih lica budu bijela bit će u Allahovoj milosti i u njoj će vječno ostati. U ajetima ovog džuza upozoravaju se vjernici da se ne pokoravaju onima kojima je data knjiga prije, kako ne bi tim pokoravanjem postali nevjernici. Također na stranicama ovog džuza je i poziv vjernicima da požure i da se upute ka džennetu koji je obećan bogobojaznim. Pa kaže stvoritelj uzvišeni Estaizu billah وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Požurite oprostu gospodara svoga i džennetu koji je prostran kao nebesa i zemlja.
i pripremljen za one koji se Allaha boje. Znači, trudite se da uđete u prostrani džennet svojom pokornošću, izvršavanjem obaveza koje su vam propisane i klonite se onoga što vam je zabranjeno. Džennet se ovdje poredi sa nebesima i zemljom, jer je to u očima ljudi nešto najveće i najprostranije. A džennet je pripremljen za one koji su bogobojazni. U sljedećim ajetima uzvišeni Allah upravo objašnjava ko su oni koji su bogobojazni. Pa nastavlja, stejzu billah, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Za one koji i kad su u obilju i u oskudici udjeljuju. والكاظمين الغيظ, i oni koji se suzdržavaju od srdžbe. Smatra se jednim od najljepših svojstava i najdražih uzvišenom Allahu suzdržavanje od ljutnje i srdžbe. Kaže se u hadisu kojeg prenosi imam Buharija: Lejsa šadidu bi sura'ati, wa innama šadidu lezi jemliku nefsehu indal gadabi. Nije snažan onaj koji savlada i pobjedi nekoga svojom fizičkom snagom, već je snažan onaj koji se savlada u srdžbi. Također se spominje da je jedne prilike došao neki čovjek Božijem poslaniku Muhammedu a.s. i rekao mu: posavjetuj me. Pa mu poslanik Muhammed a.s. reče: nemoj se ljutiti. Čovjek je upitao isto pitanje više puta, a Božji poslanik Muhammed a.s. mu je svaki put odgovarao: nemoj se ljutiti. Sljedeća osobina bogobojaznih koja se spominje jeste وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. I ljudima praštaju, a Allah voli one koji dobra djela čine. I dalje se kaže: وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يَصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. I oni koji se kada grijeh počine ili kad se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoje zamole. A ko će oprostiti grijehe ako ne Allah? I koji svjesno u grijehu ne ustraju. Znamo da ljudi kada vide nečiju grešku teško opraštaju, jedva čekaju da upute kritike, ne prihvataju nikakva objašnjenja, niti kajanje, niti izvinjenje često. A uzvišeni Allah upravo suprotno od toga voli one koji se mnogo kaju i koji od njega oprost traže, jer je on najmilostiviji. I pogledajmo u sljedećem ajetu kakva nagrada čeka ove bogobojazne o kojima smo govorili u prethodnim ajetima. Kaže uzvišeni Allah: stejzu billah, أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Njih čeka nagrada, oprost od gospodara njihova i džennetske bašče kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati, a divne li nagrade za one koji tako postupe. U ovom džuzu se također govori o dvije velike bitke koje se dogodile u povijesti Islama. Kazuje nam se o bitci na Bedru u kojoj je uzvišeni Allah pomogao vjernike tako što im je u pomoć poslao svoje meleke. A također značajan dio ovog džuza pripada i kazivanju o bitci na Uhudu. Tada su objavljeni i oni nama dobro poznati ajeti koji se često uče u različitim prilikama u našim džamijama, nama dobro poznato ašere vama Muhammedun illa Rasul. Povod objavljivanja ovog ajeta, to jeste ovog ašereta, jeste događaj koji se desio za vrijeme bitke na Uhudu. Na samom početku bitke na Uhudu muslimani su bili u velikoj prednosti i onda je jedna grupa strijelaca odlučila da napusti svoje mjesto kako bi skupili imetak koji su osvojili. Time nisu ispoštovali odluku
Božijeg poslanika Muhameda a.s. mušici su to primijetili, zauzeli su njihovo mjesto i napali su muslimane. Tom prilikom je i sam Božji poslanik Muhammed a.s. ranjen. Spominje se da je čovjek po imenu Abdullah ibn Kumije ranio Božijeg poslanika Muhameda a.s. U tefsirima se također navodi da je Božijeg poslanika Muhameda a.s. tom prilikom odbranio Musab ibn Umeir radijallahu anhu i drugi ashabi. Pomenuti Abdullah ibn Kumije je tom prilikom i usmrtio Musaba ibn Umeira radijallahu anhu i pošto je Musab ibn Umeir radijallahu anhu bio fizičkim izgledom sličan Božijem poslaniku Muhammedu a.s. Ibn Kumije je pomislio da je ubio poslanika a.s. pa je kazao ubio sam Muhammeda. Čuvši to, ashabi su klonuli duhom, našli su se u jednoj teškoj situaciji i onda uzvišeni Allah objavljuje ove ajete pa kaže estaizu billah وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Muhammed je samo poslanik, a prije njega je također bilo poslanika. Time uzvišeni Allah želi reći da Božji poslanik Muhammed a.s. se ne razlikuje u odnosu na druge poslanike u pogledu smrtnosti, te da također će i on jednog dana preseliti na bolji svijet i otići svom stvoritelju. Dalje Kur'an kaže estaizu billah afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Pa se dalje kaže, estaizu billah, وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ مُوَجَّلًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُوَجَّلًا. Sve što je živo umire Allahovom voljom u času suđenom. Niko umrijeti neće bez Allahove odredbe i dok ne provede na ovom svijetu ono vrijeme koje mu je određeno, koje mu je Allah odredio i zato se kaže u času suđenom. Bitka na Uhudu nam je kazala neke vrlo važne pouke, a jedna od njih je svakako da nepoštivanje naredbi nadređenih, neopreznost, neozbiljnost, sebičnost i pohlepa mogu štetno djelovati na čitavo jedno društvo i zajednicu i ugroziti tu zajednicu. Jasno je koliko je štetu nanijela nepromišljenost pojedinih ashaba koji su postupili suprotno onome što im je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stavio u zadatak. To je dovelo do toga da su muslimani na kraju poraženi, a i sam poslanik Muhammed a.s. je na Uhudu ranjen. Na samom kraju želim obratiti pažnju na 10 ajeta koji se nalaze na kraju sure Ali Imran, koje je Muhammed a.s. redovno učio i preporučio da se uče. Pa tako se prenosi u jednoj predaji od Aiše radijallahu anha, da je rekla jedne noći je Božji poslanik Muhammed a.s. ustao da klanja noćni namaz. Pa sam mu rekla, tako me Allahe, ja volim da sam u tvojoj blizini, o Božji poslaniće, a i volim ono što i ti voliš. Ustao je, abdestio se i dok je klanjao, plakao je toliko da mu se skvasilo njegovo krilo i dalje je nastavio klanjati i plakati toliko da je skvasio zemlju pred sobom. U tom trenutku došao je Bilal radijallahu anhu da ga probudi na sabah namaz i pitao ga, ja Rasulallah, etebki, wa kad gafara Allahu leke, ma taqaddama min zembike, wa ma ta'akhar. O Allahu poslaniče, zašto plačeš, a uzvišeni Allah ti je oprostio sve ono od prijašnjih i budućih grijeha. A Božji poslanik Muhammed a.s. odgovori, ja Bilalu, efela ekunu abdan šekura. O Bilale, zar da ne budem Allahu zahvalan rob. Dužni smo, draga braćo i cijene sestre, stalno zahvaljivati uzvišenom Allahu na brojnim blagodatima koje nam je podario. Prenosi se od šejha Ebu Selmana ed-Daranija da je kazao, kada god izađem iz kuće,
Sve što vidim podsjeća me na blagodati uzvišenog Allaha prema meni i sve što moje oči vide je opomena meni. Ovih 10 ajeta sure Ali Imran počinju ajetom Allazine yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Ovdje se govori o onima koji se sjećaju Allaha uzvišenog i čine mu zikr. Draga braćo, često učimo zikr i dove uzvišenom Allahu, jer se spominjanjem uzvišenog Allahu smiruju naša srca, jer mi ako se sjećamo uzvišenog Allaha i on će se nas sjećati. Uzvišeni Allah nam je poručio u Kur'anu časno estaizu billah fezkuruni yazkurkum, sjećajte se vi mene i ja ću se vas sjećati. Molim uzvišenog Allaha da nam bude na pomoći, da primi naše ibadete, da primi naš namaz, post i sve dobrovoljne ibadete koje činimo u njegovo ime i da nas učini od stanovnika dženneta. Amin. Ja arhamar rahimin.